اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا، اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، استعين بالله لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعل الحق ملتبسا علينا فنضل. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين يا أرحم الراحمين، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك نحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم، ربنا يسر ولا تعسر، اللهم بارك وتمن بالخير. أما بعد، هوال الله غسبدار سفيه سفيتوا صلوات السلام لبسلنيك نقوى Muhammed sallallahu alejhi ve selleme i sve one koji se trude da budu na putu Kur'ana i sunneta do sudnjega dana. Zatim, došli smo do 7. poglavlja kojeg je šejh nazvao poglavlje o tome šta je došlo o ruki i hamajlijama. Ovo je drugo u nizu poglavlja koje govore o pojedinačnim oblicima malog širka koji su bili i ostali rasprostranjeni u umetu. I na ovo poglavlje se također odnosi pravilo koje islamska ulema izvela iz kuransko-hadijskih tekstova, a koje glasi: smatranje neke stvari uzrokom za korist ili štetu bez postojanja šerijatskog ili naučnog dokaza je širk. U osnovi to je mali širk zato što ga smatraju uzrokom, a može biti veliki širk ukoliko bi smatralo se da ta stvar sama po sebi daje korist ili uzrokuje štetu. I to je pravilo prepoznavanja malog širka u objeđenju. I to je, znači, obuhvata sve oblike sujevjere. Šejh ima nekoliko metoda u stavljanju, pisanju naslova za ovu knjigu. Ako je stvar jasna, u većini slučajeva kaže od širka je to i to. Kao što je bilo u prošlom poglavlju, od širka je da se nose narukvice, konci i tome slične stvari. Pa onda kroz tekstove naučiš dokaze da je to od širka i naučiš koja je vrsta širka, je to veliki ili mali širk, kad biva veliki, kad biva mali. U nekim slučajima, a to biva iz jednog od dva razloga, šejh spominje ovakav oblik naslova, a to je poglavlje o tome šta je došlo o nekoj stvari. Glavni razlog i najčešće zbog čega šejh tako govori je zbog toga što neka od spomenutih stvari o kojima se govori može biti propisana i dozvoljena u određenim situacijama i zabranjena u drugim situacijama. Pa nije rekao ruke su širk, jer postoje dozvoljene ruke. A postoje ruke koje su širk. Nego će spomenuti dokaze, pa ćeš ti i ja i onaj ko čita i ko komentariše moći da i vidi iz tih dokaza da imaju neka dozvoljene stvari, neka zabranjene stvari, neka stvari koje su širk. A sve se naziva jednim imenom. Također zavisi, hamajli i tako dalje. Drugi razlog zbog čega šejh nekad naslovljava ovakav naslov je to da malo vježba one koji čitaju i slušaju, da razmišljaš, neka stvar bude jasna, jasno da je to haram ili jasno da je to širk, a kaže poglavlje o tome šta je došlo u toj stvari, pa ti kroz tekstove zanimate šta je došlo, kako, pa vidiš da svi tekstovi upućuju da je to zabranjeno, da je to širk, na primjer. Ovo je prvi primjer toga. Pa kaže poglavlje o tome šta je došlo o ruki i hamalijama i zapisima. Jedno i drugo obuhvata riječ temanje. Šta je došlo? Od čega? Od šerijatskih tekstova. Od ajeta i hadisa.
Po pitanju čega? Po pitanju ruki i temaima, što su hamailije ili zapisi. Pa kaže u sahihu od Ebi Bešira Ansarija se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je on bio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na nekim od putovanja. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na tom putovanju poslao izaslanika da glasno pozove, da poviče, da upozori čitavu tu grupu. En la yabqayna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin aw qiladatun illa quti'at. Da ne ostave ni na vratu ni jedne deve, kamile, ogrlicu od vetera ili bilo kakvu drugu ogrlicu. Ovdje se sumnja kod ravlje, kod prenosioca hadisa. Poslanik sam mi rekao jednu od ove dvije stvari. Ili je rekao nemojte ostaviti ni jednu ogrlicu, ili nemojte ostaviti ni jednu ogrlicu od vetera, bojasnit ćemo šta je veter. A da je ne prekinite. Dakle, prekinite svaku ogrlicu na vratu hajvana. Hadis je vjerodostojan. Šta je veter? Razilaze se islamski učenjaci oko toga šta se cira ovdje pod veterom i ispravno je da je to ona špaga, žica, prijuza, konopac kojim se veže luk, kojim se kasnije izbacuju strijele. Dakle, dio njihovog oružja, koji je bio sastavni dio gotovo svakog čovjeka, pored sabre imali su često, bili su znači oni koji bacaju i koristili se jedno od efikasnijih oružja u njihovim ratovanjima. Luk i strijela. A ona špaga kojima se veže i savije luk, to je bio veter. Pa su, kad im to pukne, kad više ne mogu koristiti za to, s obzirom na situaciju u kojoj su živjeli, gledali da iskoriste ono što je ostalo. Pa bi tu špagu poslije vezali na vratove životinja. U početku onako, zato što treba da svežu tim uzde ili da stave zvono. A kasnije su neki od njih svezali svoje ubjeđenje i šeitan je neke stvari prikazao lijepim, pa su počeli da imaju nekakva ubjeđenja po pitanju toga. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz tog razloga. A ne znači da je svaki ashab vezao zbog toga. Jesu to bili ashabi, ljudi koji su primili islam, koji su putovali sa poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Naredio da ne ostane ni jedna ta ogrlica, a da ne bude prekinuta automatski. Sve ih prekinuti. I onaj koji je s razlogom stavio i ko nije. Pa se u nama razilazi je li to bio ovaj povod ili je to bilo da se životinje ne udavi tokom hoda ili je to bilo zato što su oni kačali zvona, zabranjeno je kačati zvona na životinju. I ispravno je kao što, na što ukazuju mnogi rivajeti i govor mnogih učenjaka među prenosilicima i drugim da je to bio razlog da se prekine put do širka ili ukloni eventualno postojanje nekog odbjeđenja. Jer su oni neki od mušrika, kasnije neki iz to naslijedili islamu iz neznanja, vjerovali, pošto je to sredstvo odbrane i stvar kojom se boriš protiv neprijatelja, dio oružja, luk, strijela i sastavni dio luka bez koga ne možeš izbaciti strijelu, kad se prekine, a imali su i onaj običaj o kojem će biti govora ako bojda, da su nekad mušrici, govorim o mušricima, pa te neke stvari vuku kasnije, kad islam primi, kad čovjek primi islam, povuče za svom neka odljeđenja i vremenom ih čisti, kad saznaje da je to zabranjeno. Znali su također kačat svoje oružje na određena mubarek mjesta, da budu jača, da budu preciznija, da pokupe bereket i tako dalje. Pa su vjerovali da je to već korisna stvar, da je to sredstvo samoodbrane i kad više ne služi svojoj prvobitnoj svrsi, onda se time, i da je to dobra stvar koja se može koristiti, kako? Kad se ne možeš boriti protiv vidljivog, javnog neprijatelja, možeš protiv onog, kaže, skrivenog. Pa sveži je na hajvana da ga čuva od uroka. I tako su neki, tako su mušnici vjerovali i neki su to naslijedili. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji god potreba, neki su imali potrebu da svezali su iz potrebi. Naređuje da ni jedna ne ostane i da se sve prekine. Ti.
te znači uzice, a ostale koje su bile potrebne, one su ostale. Ovo je jedan od primjera gdje poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uklanja širk naredbom ili rukom, naređuje da se to uradi i prekida puteve koji vodi ka njemu. Što? Zato što je pravilo jasno kojeg sam spomenuo i u prošlom govoru je bilo nešto, u prošlom desu je bilo nešto od govora, spominjanici su neki od dokaza za tu stvar, a to je da je smatranje da nešto ti koristi i šteti bez postojanja dokaza širk. Pa su oni smatrali da taj konopac, ta špaga, šta već, koristi njima tako što otklanja urok, a za to nema šerijatskog dokaza. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče da se to prekine, da se to ukloni, da se to nikako ne koristi. Pa i oni koji ne bi iz kog razloga koristili, i oni su to uklonili, da se zatvore svi putevi koji vode ka širku. Od Ibn Mas'uda radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna ruqqa wat-tama'im wat-tiwara tashrik." Zaista su ruke i hamailije i tivele, a to su zapisi, sihr zapisi, širk. Oko ovog hadisa nama se razilazi da li je vjerodostojano ovako kako je preneseno, da li su to riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ili su to riječi jednog ili više ashaba. U oba slučaja rezultat je isti jer se govori o akidi, a sahabi o akidi nisu govorili po svom mišljenju, nego ono što su već prije toga naučili od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa se uzima njegovo značenje kao vjerodostojno. Zaista su ruke i hamajli, odnosno zapisi, i zapisi kojima se pravi da se dvoje vole širk. Ovako bi se mogao razumjeti hadis. A zašto ovako dijelim? Zato što u našem jeziku, kod našeg naroda, postoji zapis koji se piše u cilju zaštite da se ne desi belaj. I također to zovu hamalijom. Jer neki pravi drugu vrstu zapisa koju zovu hamalijom. Ista je stvar. Pa hamalija može biti šuplja kroz koju se prođe insan, može biti kroz koju se prosipa voda, koja se stavlja u vodu pa se kupaju. I tako dalje, oni su to malo razvili kao nauku. Oni koji se time bavi, na tome zarađuju. Također zapis je ista stvar, samo drugog oblika, može biti četvrtasti, trokutasti i tako dalje, na kojim su napisani ajeti ili dove ili zikrovi. I to se sve zove zapis. I koriste ga u cilju sprečavanja bolesti. A kad se bolest desi, problem, onda opet idu hođu da im šta zapiše. Sad ne prave hamale, se traže zapis. Onda hođa isti taj zapis piše, možda promijeni dobu. Govorimo o hođama koji nisu sihirbazi. O ljudima koji pišu hamajlije zapise na kojima se nalaze ajeti, hadisi i dove. Da, i to je moguće, i to je prisutno, i to nije sihir. Jer Kur'an nije sihir, braće. Hadisi nisu sihir. Dova nije sihir. I zbog toga i to zovu zapis. Pa bi bilo logičnije da se ona prva stvar zove hamalija, bez obzira koja je oblik i koja je doma napisana, jer je hamalija ono što te čuva. Allahovom dozvolom, kako oni kažu. A zapis je ono čime se liječiš. I to je vid ruke s druge strane. A tivele je nešto sasvim drugo. To je kad se dvoje ili pak jedno drugo jednostrano voli, pa onda odu u nekakvom džinhođi da im on napravi, pa da se oni oboje vole, pa da žive sretno do kraja života. Kaže, nisam ja sihirbaz, ja ne rastavljam, ja ne pravim bolesti, ja samo spajam i sastavljam preko nečije voli. E to je tivele. Ova treća stvar koja je spomenuta. Jer ovo se može prevesti kao zaista su ruke zapisi hamalije širk, zaista su ruke hamalije zapisi sihr širk, zaista su ruke hamalije zapisi jedne vrste i zapisi druge vrste koji su sihr širk. I to je najispravnije da se tako pojasni.
zbog našeg jezika i običaja koji se kod nas razumije, nama je cilj da razumijemo, nije samo cilj napraviti najlakši prevod, najkraći i napisati, idemo dalje, nego da se zna šta je koja vrsta i šta je u kojem situaciji biva širk, a kad ne i tako dalje. Še poslije pojašnjava sve ove tri stvari, kaže temaim ili hamailije. شيء يعلق على الأولاد يتقون به العين لكن إذا كان المعلق من القرآن فرخص فيه بعض السلف وبعضهم لم يرخص فيه ويجعله من المنهي عنه منهم بن مسعود رضي الله عنه كاجي تمائمي سستواري إلي همائلي سستواري كويسة كتشايو نايشيشينا ديتسو وتيلو زاشتيتي قد أوروكا مجوتي أكويونو شتو سكتشا od Kur'ana. Postoje neki učenjaci od Selefa koji su to dozvoljavali da se radi. A drugi to nisu dozvoljavali. I smatrali su to zabranjenim poput Ibn Mes'uda radijallahu anhu. Pričat ćemo o tome poslije. Samo da razumijemo šta je to. Šta su hamailije? Nešto što se stavi u cilju sprečavanja bolesti. Pa ako je halka, ako je konac, o tome je bilo govora u prošlom mjesecu. I tome slično, potkovica za sreću. Ako je pak dova i ostalo, onda tu ima razilaženje, ali ista je namjera, ista je razlog. Stave da ne dođe bolest. وَالرُّقَى هِيَ الَّتِي تُسَمَ الْعَزَائِنُ وَخَسَّ مِنْهَ الدَّلِيلُ مَا خَلَى مِنَ الشِّرْكِ فَقَدْ رَخَسَ فِيهِ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَى مِنَ الْعَيْنِ وَنْهُمَتِ Kada se tiče ruke, a to ono što danas zove azaim, drugi naziv kod njih. Što se tiče dokaza za dozvoljenost, postoji dokaz za dozvoljenost ako je, tako šejh kaže, postoji dozvoljeni oblik ono u čemu nema širka. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dozvolio da se to radi protiv uroka i uboda, akreba, zmije i tome slične stvari. Kao što je došlo u hadisu o kojem su govorili u prvim predavanjima. Ovdje šejh naglaša, rukja je ono što se uči u cilju sprečavanja, podizanja bolesti, otklanjanja bolesti, izlječenja. Pa ako je, u njoj nema širka, imamo dokaz da je taj dozvoljena, a druga nije dozvoljena. Jer je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio protiv uroka i otrova. A tivere. هي شيء يصنعونه يزعمون انه يحبب المراه الى زوجها والرجل الى امراته اسستيتر اتيلا zapisano na druge vrste od džinhođa kaže to je stvar koju za koju oni smatraju da ona daje da čovjek zavoli svoju ženu i žena zavoli svoga muža. Čitao sam fetve od Ibn Thejmina u jednoj zbirci ili šta je već bilo, pa ga pita čovjek, neki čovjek beduin. Prije 20. godina, nije to nekad davno bilo. Kaže, pogledajte pitanje. Je li dozvoljeno ovi zapisu u islamu u ovoj vrsti? Ti vele? I ako nije dozvoljeno, kako da me žena voli? Kaže, šejh mu odgovara, zapisi te vrste su zabranjeni i to je širk, spomenimo hadis. A što se tiče drugog dijela pitanja, kaže Allah subhanahu wa ta'ala wa aširuhunne bil ma'ruf, prema njima se lijepo obhodite. Čovjek se pita kako da ga žena voli ako ne preko zapisa. Od Abdullah ibn Ukajma se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, men ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, ko se sveže za nešto, tome bude prepušten. A neko okači nešto, kako je dobrovoljno? Ko okači nešto? Kažu učenjaci, nije u hadisu došlo men alaqa, ko okači, nego je došlo men ta'allaqa, ko se sveže. Jer onaj ko nešto okači, taj s time svoje ubjeđenje i svoju dušu veže za tu stvar. I to je mudro zbog ove jednog slova više, iako isto se može prevesti. Ali to slovo više u glagolu kod Arapa znači, ima značenje više. Da vidimo sad malo o propisima. Šejh je pojasnio šta je rukja,
Ukratko, i u ruki će biti posebno poglavlje, pa nećemo se dugo zadržavati. Nazvao je naslov ovako kako je nazvao, naslovio, iz razloga zbog toga što postoje tri vrste ruke. Jedna je dozvoljena, oko jedne se razilaze, a jedna je sigurno haram. Pa nije rekao ruke je širk i zapisu širk, nego je rekao poglavlje o tome šta je došlo od ajeta, hadisa, propisa i dokaza po pitanju ruke i hamajli, odnosno zapisa. Spomenuo je hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve selleme zabranjuje prekida širki puteve koji vode širku. A nakon toga hadis u kome se kaže da su rukja, hamajlije zapisi i zapisi u kojima se pravi da se vole, da je to širk. Šejh nije ovdje dodavao dokaze u kojima se govori da je rukja dozvoljena. Ili drugi neki dokaz u kojima se spominje da je rukja dozvoljena. Zašto, braći? Jel to šejh smatra rukju zabranjeno? Sve vrste. Kako znaš? Rekao se da ako dođe, nešto kaže... To sam ja rekao, šejh ovdje nije spomenuo. Pa znači da ima nešto, treba razumjeti da naslov ima nešto što može biti širk. To je on isto tako rekao u pojašnjenju, a šta je dokaz? Braće, ovo je sedmo poglavlje. U prethodnim poglavljima je šejh spomenuo dokaze dozvoljene ruke. U poglavlju o tome ko potpuni tevhid ući se u dženet bez polaganja računa, vi ste to slušali. I da oni koji ne traže da im se uči ruke, i da onaj koji je učio ruke, da nema ruke osim zbog uroka i otrova i tako dalje, uboda. I tako dalje. Pa ne ponavlja se, šejh nema potrebe, on smatra da onaj ko čita ovu knjigu razumije veće stvari, one stvari koje su prije podate, pa sad se nego građuje. A što bi trebalo i mi da malo čitamo, pojašnjavamo, preslušavamo i tako dalje, jer tebe će nam u životu. I zato kaže, ovdje spominje drugi dokaz u kome se kaže da je širk, da bi nas podučio da jest, kao što ima dozvoljena ruka, ima i ruka koja je širk. Pa u pojašnjenju kaže, ako nema u sebi širka, ruka je dozvoljena. A ako ima u sebi širka, onda je širk. I time ćemo završiti sa propisom ruke, kratko, jer će nam doći posebno poglavlje ako Bog dao ruke. Spomenut ću samo da islamski učenjaci su složni da je ruka koja se uči direktno učenje Kur'ana na osobu, da je dozvoljena, da je ispravno mišljenje i većina islamskih učenjaka kaže da ako se spominju pri tome dove i zikrovi pored Kur'ana, da je također dozvoljeno. Razilaže se oko toga kad se prapiše na papir ajet, pa se stavi da potopi se u vodu pa da piju, da bolesnik pije i prenosi se od grupe ashaba da su to dozvoljavali, kao što prenosi od grupe da to nisu dozvoljavali, i to svakako nije širk i teško je reći da je to zabranjena stvar. I zato je stalna komisija za fetvu, fetve u Saudijskoj Arabiji, rekla da je to dozvoljena stvar koju je preče ostaviti. Nije toliko djelotvorna i može da izazove kod ljudi nekakva ubjeđenja, druga kod naukih ljudi, pa je preče ne koristiti takvu metodu, ali je osnovi dozvoljena. I složilo se također da ruka koja u sebi sadrži širk, da je zabranjena, i rekli su svaka ruka koja nije propisana metodima, to je prvi uslov da bi bilo dozvoljena. Dakle, koja nema, nije propisana metoda. Šta je propisano? Kur, ajet, hadis, dova. Dova može biti iz hadisa ili dova tvoja, Allahumma izliječi ga, Allahumma izliječi ga. Postoji mnoštvo hadisa kod Buharije, kod muslima, kod drugih, kako je poslanik sve dovio za bolesnika, i čovjek može koji uči ruku također svojim riječima da dovi. Dakle, prvi šart je da bude propisani metodima, da ne bude u njoj harama ili širka. Drugi šart je ili uvjet da bi bila ruka dozvoljena da bude na razumljivom jeziku, arapskom ili nekom drugom, da razumije i bolesnik i oni koji sluša što on govori, da ne bude neki nerazumljive stvari, ne znam je li to sihr ili nije sihr. I treći bitan uvjet za ispravnost i dozvoljenost ruke je da se ta, da se insan smatra ruku sebebom, i onaj ko uči i onaj kome se uči, da se ne oslanja na ruku nego na Allaha subhanahu wa ta'ala, a pogotovo da se ne oslanja na učača i da ide kod njega to što on bolji i jači. Jedan i drugi citiraju Allahov govora, nema ništa jače od Allahov govora. I tu se često rješavaju greške kod onih koji se liječe i mogu upast u, ili u slabljenje tevekula ili u oblik malog širka, što je opasno.
da se veže za učača ili da se veže za ruke. I ne može mu ništa osim ruke, uvijek mi treba ruke. On kad je nesretan zbog grijeha, kad mu se sislo prsa zbog grijeha, on traži lijek u ruki. Ne traži lijek, traži neoprost, ne traži da Allah da ga popravi i tako dalje, tako dalje. To su tri uvjeta za dozvoljenost ruke, da bude propisane metodama, da bude na razumijevom jeziku i da se ne oslanja na nje. Svaka ruka koja pri sebi nema ova tri uvjeta je neispravna, a može biti širk, zavisno od toga šta se u njoj govori i kako se ponaša onaj kome se uči, koliko se oslanja na nju, koliko se oslanja na učača i tako dalje. Kaže, vatte ma'im, i hamailije i zapisi. Ovdje kad kažem hamailije i zapisi, mislim na ono što se piše prije bolesti, da ne prođe do bolesti. Pa čim se dijete rodi, nosi ga, hođe da mu zapiše. I daje, nosi ga da mu konac napravi. Crveni protiv uroka. Pa ako potrefi hođu muslimana, a ne hođu sihrbaza, onda će mu naučiti na konac 33 puta kulhu vallah i zvezati 33 čvorčića na svaki čvor pruči kulhu vallah i dati mu i on će upast u suje vjeri. Zove što se uči Kur'an. Jer od se tu ostane na konac. A ako naleti na nekog drugog džinhođu, onda će mu on svezati sihr i učiniti to dijete svojim robom kojim će vremenu kad mu para zafali slat džine da ga bi uzduri, a on će redom njemu dolaziti na liječenje. I produžava svoju propast. Ja sam Allah sačuva. Ili da se napravi hamajle kad se žene, kad se razvode, kad se udaju, kad prave kuću, kad prodaju, kad kupuju. Za sve prilike postoje šuplje i one druge kobajagi što nisu šuplje. Hamajle i pišu i prave i na njima zaista pišu ajete, pišu dove i hadise. A Boga mi znate neke, pogotovo ove skuplje kad otvorimo prilikom ruke, ove od 100 eura i više, onda u njima nađeš imena džina i putokaze i znakove i ostale stvari kojima se moli i približava taj koji i piše da pošalje kojeg svog vojnika onome kome se piše, pa da on klin klinom istjera, a kad klin klinom istjeriješ uvijek ostane jedan klin. Pa istjera džina koji pravi glavobolju, a obaci džina koji pravi druge probleme. Pa taj džin se sveti i osobi zbog koje mora tu da boravi, ne živi svoj život. I negrijetko i onome koji je tražio sihr i tako dalje i tako dalje. Poenta je ovdje da postoje zapisi i hamajlije koje su sihr i koje nisu. I da postoje zapisi koji su sigurno sihr, a to su oni kojima se rastavlja, kojima se spaja i tome slične stvari, kojima se ubija i zaista se može napraviti sihr ubistva i zaista se može napraviti sihr ludosti i mnogi drugi stvari. E to je drugi tivele. Kad su u pitanju tema'imi, islamski učenjaci su složni da nije dozvoljeno tražiti zaštitu osim tamo gdje je propisano. A razilaze se oko jedne stvari, a to je da li je oblik oslanjanja na Allaha to kad ti se osloniš na Allahov govor kao njegovu osobinu napisan na nečemu. Oko hamailija i zapisa kojima su sadržani ajeti, zikrovi Allahu subhanahu ta'ala i dovenjem. I među ashabama je bilo razilaženje da li se smije, s obzirom da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio ashabe da se štite od šejtana pred spavanje, pa je Abdullah ibn Amr ibn al-As tu dovu učio svojoj djeci, kao što se prenosi u hadisu koji je daif. Ali se prenosi od njeg dozvola također, i od jednog drugog dijela učenjaka. Učio je tom dovu, podučavao je tom dovom djecu koja mogu da shvate. A onima koji nisu u stanju da shvate, pisao bi to na papir istu tu dovu pa bi im kačao. S druge strane, Abdullah ibn Mas'ud. Prenosi se također od Ibn Abbasa, od Hudejfe ibn Jemana i drugih. Ashaba smatrali su da je to zabranjeno i da je to isto svejedno da li pisao ajete i hadise
ili nešto drugo uzeo poput halke, konca, potkovice, da je to ista stvar. Jer ne imamo dokaza za tu stvar. Postoji grupa ashaba između poput Aisha radijallahu anha koja je smatrala da se to ne smije praviti u cilju zaštiti, dakle s razlogom hamajlije. Ali se smije praviti u cilju zapisa kad se već bolest desi. Da može se učiti, može se pit i može se također kačiti. Potom na one koji ne znaju sebi učiti kao što su malo dobna djeca. Poenta je ovdje da znamo da postoje razilaženje među ashabima, a također među učenjacima mezheba. Ono što je ispravno, Allah najbolje zna, je to da je sve to zabranjeno. Kao što je kačat neke stvari koje nisu Allahove osobine, Allahove riječi, širk, mali osnovi, i oko toga je bilo govora detaljno prošli predavanje, tako je u ovom slučaju kačanje ovih stvari zabranjeno, a nije širk. Što? Zato što se ostane na Allaha tu direktno. Jer su ajeti Allahov govor i Allahova osobina. Što je zabranjeno? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom i sličnim hadisma kaže rukje, svi temaji, svi zapisi hamalije i svi tivale su širk. I nema ni jednog ajeta i hadisa u kojima se može razumjeti da je izuzeo osim ako se na njima ajet ili hadis. Zato što se često prelazi granica kod onih koji su nauki, pa se oni vežu svoje ubjeđenje za tu stvar. Pa ne smije da skine. Ne smije da skine kad se kupa, nego i zamotavaju nekakvim stvarima da budu da ne budu vodopropusne, kako bi stalo uz njega bilo. Boji se ako ostavi, odmah će ga dolazi, znači. Iako su unutra ajeti hadisi. I samim tim kad se stavlja djeci, a i odraslima koji imaju takva objećenja, biva razlog ponižavanja ajeta i hadisa tako što se s njima ulazi u toalet, koristi se u raznim situacijama, ne odvaja se od njega jednostavno u bilo kojoj situaciji. Iz svih tih razloga nije dozvoljeno i to je ispravnije mišljenje. Ali znajte da razilaženje postoji. I da nije isto kad ode da naruči sihr pa time izađe iz vjere, ili kad mu se pod zapisom poturi sihr, pa je onaj sihrbas nevjernik koji mu je to poturio, ovaj jednik ne zna, misli da tamo pišu ajeti i hadisi, jer mu je nešto naštvrljano, pa on nije izašao iz vjere, ali je tražio zapis. I kad čovjek uzme sebi nekakvu stvar, predmet, konac, narukvicu, ogrlicu, burmu, prsten, potkovicu, pa stavi, vjerujući da to donosi sreću ili tako dalje, pa je to mali širk. I kad uzme dovu koju ne zna da prouči ili ne može da zapamti, pa traži da mu se to napiše, da stavi vjerujući da Allah čuva, to je haram djelo koje vodi ka širku i preče ga je ostaviti. Treba ga ostaviti, ne samo preče. I može, kod mnogih izazove širk, ali nije u svakom slučaju širk. Ako insan svjestan šta radi, da on time se oslanja na Allaha i da vjeruje da Allah to čuva preko tih njegovih osobina, ajeta, njegovog govora i tako dalje. Iako je to u rijetkim situacijama, većina ljudi, nažalost, preko toga zapadne u mali širk. I to je stvarnost kojom smo svjedočili, gdje ljudi se boje, i ako se desi da izgubi zapis, odmah trči da mu se zapiše i to brzim hodom ide, da ga ne bi što među vremenu snašlo. Pa on svoje ubjeđenje sveže za tu stvar. Potpunosti, preda se, postane rob toga. Pa pronalazi metode kako da ga zaštiti, da bude, znači da ne možemo ništa, ni vatra, ni voda, i tako dalje. Pa kad ga otvaraš, prilikom ruke, napadiš se da ga otvoriš. A kad ga otvoriš, nađeš da se neko ismijavao s njim tako što nekakve linije, šare, bez veze pisao. I to je laže nego onaj komu je sihr napisao. I to je teže, a nekad nađeš stvarno. Ima i pošteni koji napiše dovu, napiše ajete i tako dalje. U svakom slučaju sve je to zabranjeno. A kad su pitanju sihr sastave, sihr rastave, da je dobar ne bi se sihrom zvao. I to je jasna stvar i to je svakako širk jer se ne može napraviti bez širka. I mora se vjerovati u širk ukoliko hoće da djeluju. U sljedećem hadisu kaže men ta'allaka shay'an wukina ilayhi. Ko se sveže za nešto, biva tome prepušten i to je Allahov zakon na zemlji. Ko se na Allaha osloni, on mu je dovoljan. Ko hoće pored Allaha da drugog Boga traži, da ga moli, Allah ga prepusti, njemu nek mu pomaže.
Ko hoće da vjeruje u Allaha, ali da traži uzroke tamo gdje Allah nije propisao, ponovno ga Allah prepušta tim uzrocima. Pa ako hoćeš sreću u potkovici, neće je nikad naći. Nek ti da ako može. Allah te prepusti u potkovici. Ako hoćeš lijeka, iz također u nekakvim stvarima koje nisu. Ako hoćeš da vjeruješ da svaki puta kad ti mačka pređe preko puta, da će ti nesreće sada se daći ti Allah često nesreće zbog toga. Od Allaha nije od mačke. Ali ćeš biti nagrađen ili kažnjen onako kako postupaš. I zato ljudi kažu, jeste, petak 13. stvarno je nesretan. Pa svaki puta me nešto zadesi zato što vjeruješ u to. Pa te Allah pogađa time iskušava. I najgori oblik kazne, braćo, je el-istidraj. A to je jedan od oblika Allahove spletke, kad Allah čovjeka poziva, on neće. Pa ga onda daje mu ono što njemu godi, da ostane onome što vjeruje, da bi ga žestoko na ahiretu kaznio. I to se često dešava vjernicima ili okorijenim nevjernicima. Gdje čovjek čini grijeh, čini grijeh, čini grijeh, kažu ženci, kad vidiš čovjeka da ga Allah obasipa blagodatima, a on ustajan u griješenju, znaje da je to el-istidraj. Da ga postepeno priblažava svojoj žestokoj kazni. Da nas Allah sačuva. Bitno je znati, uglavnom, i kao što je u prošlom hadisu, u prošlom dersu bio spomenut hadis, da si umro na tome, nikad se spasio ne bi, jer to ti samo bolest ili slabost povećava. I ovdje kaže, ko se za nešto svoje sveže, to jest okači na sebe svoje viđenje za to sveže, Allah ga tome prepusti, da Allah iz ljutnje i srđbe prema širku koji se čini nezahvalnosti roba, koji mu se nije zadovoljio onim što mu je Allah propisao, nego hoće da traži lijeka tamo gdje je Allah zabranio, da ga Allah kažnjava, iskušava još više i daje mu belaje kad traži tamo gdje nije propisano. Zatim šejh spominje hadis Ruvejfija koji je slab, ali za čije dijelove su učenjaci našli vjerodostojne dokaze, osim za jedan detalj, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako kako stoji: Ja Ruvejfija, o Ruvejfija, la'alal hayata tatulu bik, možda ćeš dugo živjeti. I desilo se da je ono od osoba koji su dugo živjeli. Fa akhbiri nase enne men akada lihjetehu av teqallada vateran av istanđa birađi'i dabetin av azmin, fa inna Muhammeden bari'un minhu. Sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, o Ruvejfija, možda ćeš dugo živjeti, pa obavijesti ljude da onaj ko sveže ili veže svoju bradu i koji pravi ogrlice od vetera, od one stvari, od luka, ili koristi prilikom čišćenja od velike nužde balegu životinja ili kosti, da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, da ga se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odrekao ili odreče, što ukazuje da su ove stvari veliki grije. Dokaz za, šejh je spomenuo ovu predaju zbog riječi evo te kalli de veteren, ili stavlja ogrlice životinjama od one špage koja se koristila prilikom pravljenja luka. I zato je dokaz dovoljan onaj koji je spomenuti prvi dokaz. Također imaju dokazi vjerodostojni da je zabranjeno muslimanima da koriste balegu suhu i kosti prilikom čišćenja od velike nužde. A učenjaci kad tumače ovaj prvi dio, a to je da onaj ko veže, pravi čvorove od svoje brade, kažu prvo da je ovaj dodatak slab. Ali red je da ga protumačimo, zato što isto tako imaju opšti dokazi koji ukazuju da ovo nije dozvoljena stvar u namazu pogotovo, a i van namaza, zato što su mušlici iz oholosti kad urat krenu, a i u miru, često znali da dijelove brade uzmu pa vežu u čvor ili da prave pletenice od toga, kako bi izgledali ovako ili onako. Ili kad bi koji oženio jednu ženu, napravio bi jednu pletenicu, pa drugu ženu drugu pletenicu i tako, pošto njima bilo neograničeno dozvoljeno pagansko doba, nisu bile ograničene na 4, time se ponosili koliko ima žena i tako dalje, prkosili ostalima. Ili iz nekog drugog razloga su
vezali bradu, pravili pletence, pravili čvore na svojoj bradi, bilo jedan veliki čvor ili više nekakvih čvorića. I to je u najmanju ruku ponašanje nevjernika. Također spominje se da je to osobina u nekim narodima bila osobina homoseksualaca i iz više razloga ta stvar nije dozvoljena. Nama je naređeno onako kako je naređeno da puštamo bradu, da kratimo brkove i da to održavamo čistim i urednim. I ništa više od toga, a zabranjeno mi je da oponašamo žene, da oponašamo nevjernike, da oponašamo grešnike onome što je specifično za njihov grije i tako dalje. Od Sa'ida ibn Džubejra se prenosi da je rekao: Men qata'a tamimatan min insani kana ka'adli raqabe. Ko prekine hamailiju, zapis otkine sa insana, kao da je roba oslobodio. Otkud njemu ovolika nagrada? Ovo je Sa'id ibn Džubejr, učenjak. Upravo tako. 100% istina, kažu učenjaci. Kad je toliki sevap osloboditi roba, a šta je rob? Rob može biti posliman. Da živi i umre ko rob i u džennet ide. I u džennetu bude slobodan. I da dobre stepene u džennetu zasluži. A kad je sevap oslobodge iz robovanja ljudima, još veći sevap je da roba Allahovog oslobodiš iz robovanja sujevjerju, nekakvim koncima, potkovicama, halkama, narukvicama ili ne znam čime više, zapisima. I zato ko uspije da otkine tu stvar, nek prevarom, braćo moja, ne silom. Jer nisi ništa postigao ako se čovjek otkino silom ili na neki način ga prevario, zapisao 100 eura, osim što si mu štetu naredio, jer on čim primijeti jedin da ga nema, on odmah traži pa će pozajmi drugih 100 eura da opet ode onom džinhođi da mu napiše drugi. Bitno je da se to prekine iz srca, jer onaj ko nešto okači na sebe, on je svezao sebe za tu stvar, pa tu treba razvezati, onda će ono samo da se baca i da se skida. Da ubijediš čovjeka da to ne vada. I imaš sevap i bolji od toga kao da si ga oslobodio od ropstva ljudima. Također se prenosi da je govorio Ibrahim Nehaji: Kanu je krhuna tema'ime kulleha min al-Qur'ani wa gajri al-Qur'an. Kaže, prezirali su zapise sve od Kur'ana i drugi i ono što nije od Kur'ana. Ko? Učinaci Abdullah ibn Mas'uda. Među najboljim učinacima, među tabi'inima koji su bili. Smatrali su da je to zabranjeno. I šejh ovdje s obzirom da smatrali teržih i da je to haram bilo od Kur'ana ili van Kur'ana. Ono spominje ove stvari na kraju kao dokaz da pojača svoje mišljenje. Jer ehli sunnet wal džemata nešto vjeruje i vjeruje zato što ima iza sebe ulemu koja je tako vjerovala. A ne zato što on skonto nešto u savremenom dobu. Kao što smo iskušali današnjim neosumnetlijama. Iz ovog poglavlja i onoga što se u njemu spominje od dokaza, izvodimo sljedeće zaključke. Da postoji ruka koja je dozvoljena i ona je dozvoljena po 3 spomenuta uvjeta. Svaka sem toga je zabranjena. Ili širk, ako se u njoj zalazi širk. Da postoje zapisi hamailije koje mogu biti od Kur'ana ili drugih Kur'ana, sve su zabranjene. S tim da ono što je od Kur'ana smatra se teškim haramom, a se ne smatra širkom, a može odvesti u širk. Ima ljudi koji njegov stanje je napravilo širkom. Dok ono što nije od Kur'ana, poput potkovica i tome sličnih stvari, jer je to oblik hamailije, koristi nešto da spriječi zlo ili da dobije dobro. Da je to širk. Ako vjeruje da je to uzrok, onda je to mali širk. Ako vjeruje da to samo po sebi donosi korist ili štetu, onda je to veliki širk. On vjeruje u drugog Boga pored Allaha, jer Allah je onaj koji donosi korist i štetu. Također da sve oblici saradnje sa džinima u kojima ti neko nešta ili neko nekome nešta pravi, ili se radi o takozvanoj biloj magiji gdje oni samo liječe i spajaju, a ne daju bolje smrti, ne razdvajaju kao što oni tvrde, ili crnoj koja je crnja od ove prve crne, da je sve to širk, da je sve to sihr, da je sve to teški haram, jedan od velikih i najtežih grijeha, jedno od djela koja izvode iz vjere, iako Bog da bit će posebno poglavio sihru također. Također da naučimo da je Allah subhanahu wa ta'ala takav zakon na zemlji uspostavio, da ako se okrene glavu od njega,
i sveže se za nešto drugo, da ga Allah prepusti tome drugome, pa neka od njega traži koristi štetu. I da je ispravnije mišljenje da je sve zabranjeno. Svaki oblik zapisa hemale da je zabranjeno. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi, napravi put, učvrsti na njemu i pomogne da ustrajemo, da nas sačuva svakog zla i zlikovaca, da nas pomogne da učimo ono što nam koristi, zatim da nas okoristi od onoga što naučimo i saznamo, da nas pomogne na primjeni i širenju ove vjere, da nas uvede u džennet, a sačuva džehennem i džehennemske kazne, da pomogne islamu stvarno na svakom mjestu, da oprosti muslimanima i muslimankama, vjernicima i vjernicama. Amin. Walhamdulillahi rabbil. اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق